će provjeriti da li su penzioneri u Doboju prilikom podjele pomoći iz gradske kase zloupotrijebljeni u predizborne svrhe. Priča je otvorena nakon što smo objavili snimak na kome je gradska vlast uz obilježja SDS-a dijeli penzionerima po 50 maraka. U sve to predsjednik udruženja penzionera Rajko Gligorić sugeriše za koga da glasaju. U udruženju penzionera danas gužva. Svaki minut zvoni telefon predsjednika Rajka Gligorića koji je na dodjeli pomoći penzionerima iz gradske kase savjetovao da glasaju za onoga koji je njima pomogao. Glasajte prema svojoj savjesti i prema svojoj volji, a moje lično opredjeljenje je uvijek bilo ko je pomogao penzionerima trebamo pomoć i mi njemu. Danas, kaže, ne zna otkud obilježje SDS-a na podjeli pomoći, a njegov poziv da glasaju za Obrena Petrovića tvrdi pogrešno je protumačen. Možda ona zadnja rečenica koju su uzeli kao nešto baš onako kao bauk, možda ona bila malo nesmotrena, ali nije ona imala značin da ja nekoga navodim na glasanje da glasaju za gradonačelnika. Za skupštinsku odluku o dodjeli pomoći penzionerima glasali su svi dobojski odbornici. Niko ne osporava to što će dobiti pomoć, već što je njihovu muku da stanu u red za pomoć neko zloupotrijebio u stranačke, a u periodu izbora predizborne svrhe. Da li ima izbornog inženjeringa, provjerit će i policija. Sve gdje budemo imali dovoljno informacija da to obradimo u policijskom, kriminalističkom smislu, to ćemo i uraditi zajedno u saradnji sa tužilaštvima. Pomoć od 50 maraka iz gradske kase dobilo je 1000 penzionera. Dobit će još 1000, pa su mnogi požurili u udruženje da provjere da li su na spisku. Još da sam za 50, kaže, ja se za 10 dana. A ja njim su već podijeli po 50 maraka. Moja je 180, evo, ostala sam ček. Eto. Nisam ništa dobila, ni tražim od nje ništa. Prednost za pomoć imaju penzioneri koji boluju od teških bolesti i koji su lošeg materijalnog stanja. Za te namjene u ovoj godini iz gradske uprave obećano im je 100.000 maraka, dok je prošle godine za penzionere u gradskom budžetu bilo 10 puta manje novca.